i Ukrajina rat, najnovije vesti. Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je novi izveštaj sa fronta. U Donjeckom pravcu, kao rezultat uspešnih ofanzivnih akcija ruskih trupa, potpuno je oslobođena Kurdumovka. Ubijeno je više od 60 ukrajinskih vojnika i uništena 3 tenka i 6 oklopnih borbenih vozila. Na Kupjanskom pravcu udarima armijske avijacije, vatrom artiljerije i teškim sistemima, osujećen je pokušaj dve borbene taktičke grupe oružanih snaga Ukrajine da napadnu iz oblasti naselje Kotlarovka. Za jedan dan ubijeno je više od 50 ukrajinskih vojnika, 2 tenka, 4 borbena vozila pešadije i 2 oklopna automobila Kozak. Na Krasnolimanskom pravcu udarima armijske avijacije i artiljerijskom vatrom nanet je poraz 3 neprijateljske čete, taktičkih grupa koje su napredovale za napad u pravcu naselja Černopopovka. Kao rezultat rada ruske artiljerije, ukrajinske su rasute i odbačene na početne položaje. Gubice neprijatelja za jedan dan u ovom pravcu iznosili su više od 100 ukrajinskih vojnika, ubijenih i ranjenih, 2 tenka, 2 oklopna borbena vozila i 2 kamioneta. 11 pripadnika oružanih snaga Ukrajine se predalo. U pravcu južnog Donjecka protivnik je neuspješno pokušavao da izvrši kontranapad iz okoline Uglodara prema Donjecku. Ubijeno je do 50 ukrajinskih vojnika, uništen jedan tenk, 3 oklopna transportera i 2 kamioneta.